SNSD-ovaca ni danas nije bilo na sjednici parlamenta. Osim zahtjeva za reviziju, još im je sporno i predsjedavanje Šefika Džaferovića ovim domom. Ipak nisu propustili da se obruše na SDS-ovce koji su došli i učestvovali u radu parlamenta. Poručuju da su poltroni Bakira Izetbegovića i stranke Demokratske akcije. Mladen Bosić odgovara da svojim nedolascima SNSD ruši Dejtonski sporazum i Republiku Srpsku. SDS se ponaša onako kako to očigledno je potpuno vidljivo na način da ima poltronski stav prema onima koji su izabrali da budu vlast. Građani Republike Srpske nisu izabrali SDS da vrše vlast na institucijama BiH. SDS je izabrao Bakir Izetbegović. Što se tiče glasanja, mi ćemo glasati po našem nahođenju šta je u interesu i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i običnih ljudi. Nećemo glasati za akcize koje se predviđaju da će doći u proceduru u parlament. Srpska demokratska stranka i niko iz Srpske demokratske stranke nije učestvovao oko razgovora o akcizama. To su radili vlade Federacije i Republike Srpske. Ukoliko žele da prođu akcize koje su dogovarali, morali bi SNSD-ovi doći u parlament i u Dom naroda i u predstavnički dom i glasati oko toga. Mi to nećemo podržati.